Bez obzira na vremenske uslove, na gradilištu u sjeverozapadnoj ranoj zoni, gde će za 5,5 meseci biti otvoren Capitol Park, gradi se punom parom. Tempo radova prati ugovorene obaveze, te su predstavnici investitora uvereni da će vrata trgovinskog centra otvoriti 31. marta 2014. godine. Ako ne bude nekih nevremenskih neprilika, mi ćemo objekat zatvoriti za nekih 14 dana, tako da polako, negde pred kraj godine, daćemo zakupcima mogućnost da uđu u prostore i spreme ih za otvaranje. U Capitol Parku posao će dobiti 120 ljudi, što je jedna od najvećih koristi ove investicije, smatra Miloš Milošević, gradonačelnik Šapca. Osim toga, izgradnja savremenog trgovinskog objekta predstavlja pozitivan signal i za druge investitore. Ovaj objekat će svakako vratiti Šabac i doprineti da on bude trgovinski i trgovački centar ovog dela Srbije. Tako da, evo jedno, čekam i radujem se martu mesecu kada će ovaj objekat početi da radi. Videli smo ovde, investitor nas je upoznao i sa nekim novim konceptom prodaje i trgovine koje će Tempo, odnosno Deleze, da uvede u svom objektu, u svom prostoru koji ovde zakupljuje ovom objektu. Dobit ćemo i čuvene brendove kao što je New Yorker, CNI, Deichmann za obuću. Prema rečima investitora, do sada je izdato više od 95% poslovnog prostora, odnosno skoro 9.500 kvadratnih metara namenjenih domaćim i stranim firmama. Uskoro će na osnovu ugovorenih obaveza grada u neposrednoj blizini objekta biti izgrađena nova saobraćajnica, čime će pristup budućem trgovinskom centru biti još lakši.